Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Poslednji podaci u Srbiji pokazuju da je koronavirusom zaraženo još 242 osobe i da je još četvoro izgubilo bitku sa COVID-19. Krizni štab odlučio je da od sutra u Beogradu obavezno nošenje maski ne bude samo u prevozu, već u svim zatvorenim prostorima, kao i fizička distanca od najmanje jednog metra. Odlučio je krizni štab, saopštila zamenica direktora instituta Batut Darija Kisić-Tepavčević. U narednih 7 dana neće biti kazne za nepoštovanje odluke kriznog štaba o obaveznom nošenju maski u zatvorenom prostoru, ali će se poštovanje te mere kontrolisati, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Na infektivnoj klinici Kliničkog centra Vojvodine, koja je COVID bolnica, ostalo je još 5 slobodnih mesta, te će sutra i klinika za ortopediju biti pretvorena u novu COVID bolnicu, izjavio je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Prema podacima iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, u periodu od 10. juna do danas u COVID ambulanti je urađeno ukupno 299 testova na antitela, od kojih su 2 bila pozitivna. U slučaju pozitivnog rezultata, ovi testovi ukazuju na to da je neko u određenom periodu bio u dodiru sa virusom i u zavisnosti od vrste antitela, pacijenti se šalju na dodatno ispitivanje i PCR test. Pomenuti slučajevi su imali lakšu kliničku sliku i određena im je mera samoizolacije. Inače, na teritoriji Staropazovačke opštine za 9 porodica je određena mera samoizolacije, jer su neki od članova tih porodica imali kontakt sa zaraženom osobom i uskoro se očekuju rezultati testiranja. U pitanju su domaćinstva iz Nove Pazove, Vojke, Krnješevaca, Golubinaca, Starih Banovaca, Novih Banovaca, Surduka i Stare Pazove. Od ukupnog broja testiranih u proteklih 19 dana, 12% slučajeva je imalo medicinske indikacije, dok su ostali testirani na lični zahtev. Nepoznata lica su noćas ili rano jutros istovarila skoro tonu iznutrica i drugog kladničkog otpada u kanal na kraju ulice Pere Ninković u Staroj Pazovi. Po prijavi građana, služba javnog komunalnog preduzeća Čistoća je hitno reagovala i na licu mesta velikim bagerom i šleperom pokupili su otpad pre nego što je došlo do širenja neprijatnih mirisa. Iznutrice i konfiskati će biti otpremljeni u ovlašćenu spalionicu u Somboru. Slučaj je prijavljen na nadležnoj inspekciji, a najverovatnije će biti podneta i prijava protiv NN lica, i to ne samo zbog nesavesnog odlaganja otpada, već i zbog ugrožavanja javnog zdravlja, jer je odbačeni materijal opasan po ljudsko zdravlje i okolinu i predstavlja najveći mogući izvor infektivnog materijala i opasnosti za širenje bolesti. Sumnja se da je otpad istovario neko iz oblasti klaničke industrije ili neko ko uslužno iznosi otpad iz ovakvih postrojenja. Večeras od 22 sata, zbog puštanja zaobilaznog voda od novog izvorišta, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova vršiće ispiranje vodovodne mreže u Novoj Pazovi blok 9. Ispiranje će trajati do ranih jutarnjih časova, a kao posledica može se javiti mutna voda. Iz ovog komunalnog preduzeća mole građane u tom delu naselja da nakon završenih radova puste vodu sa svojih slavina da isteče nekoliko sekundi dok se ne izbistri. Na staropazovačkim poljima na individualnom sektoru privodi se kraju žetva ječma, a na parcelama Delta Agrara završeno je kombajniranje ove žitarice sa 167 hektara. Prinosi su 7,5 tona po hektaru, zrno je u optimalnoj vlažnosti oko 13%, ali procena je agronoma da su kiše koje su padale u toku zrenja smanjile hektoliter. Sa prvim otkosima hlebnog zrna u ovom preduzeću će početi za nekoliko dana, a na privatnom sektoru u Staroj Pazovi prvi otkosi su skinuti već danas i iznosi su od 7,5 do 8 tona po hektaru, a vlažnost zrna je od 14% do 15%. Bara Gajićka u Staroj Pazovi bila je tokom vikenda domaćin prve trodnevne humanitarne manifestacije Karp Kup u organizaciji Staropazovačkog udruženja sportskih ribolovaca Eko Ribolov. Sve je realizovano u saradnji sa udruženjem Zagrli srcem Nikola Vulinović. 11 ribolovačkih ekipa se takmičilo u pecanju neprekidno gotovo 50 sati. Takmičenje se odvijalo po principu uhvati, izmeri i pusti. Juče je održano i takmičenje u kuvanju jela u
Kotliću kada su proglašeni najuspešniji učesnici ove humanitarne manifestacije. Veliki broj sugrađana je posetio manifestaciju, a bara Gajićka je izgledala kao lepo, veliko i uređeno izletište. Prisutni su se trudili da ne ostave ni jedan papirić za sobom. Posetioci su mogli da doniraju novac u postavljene kutije ili da od organizatora kupe sokove ili kafu. Sva prikupljena novčana sredstva će biti preusmerena za lečenje dece obolele od raka. U staropazovačkoj sredini trenutno se sa rakom bore 4 devojčice, a neke od njih su i prisustvovale ovom događaju. Roditelji devojčica kažu da im znači podrška od ovakvih manifestacija u borbi sa opakom bolešću i njima i deci pruža pomoć i ohrabrenje. U prijatnom ambijentu kraj Dunava, u bašti Pustolova, održana je promocija prve zbirke priča Novopazovčanke Danijele Sladić. Uz brojne goste i prijatelje, Sladićeva, koja je turizmolog, predstavila je svoju knjigu Cvet i svet, koja priča o Srbiji, ljudima, istoriji i običajima, a sve u cilju da podstakne čitaoca da obiđe svoju zemlju i upozna njene skrivene lepote. Danijela Sladić je član umetničkog udruženja Nova Pazova. Na dan seoske slave u naselju Banovci Dunav otvoren je vidovdanski turnir u malom fudbalu u organizaciji humanitarne organizacije Srećko. U takmičarskom delu učestvuje 24 ekipe od rekreativaca do futsal reprezentativaca. Sinoćni prvi mečevi odigrani na nedavno uređenom sportskom terenu privukli su veliku pažnju meštana. Kao i prethodnih godina, turnir je memorijalnog i humanitarnog karaktera. Sva novčana sredstva prikupljena na ovoj manifestaciji bit će usmerena za lečenje male Sofije Markuljević iz Batajnice. Utakmice će se igrati svake večeri sve do 12. jula, kada je na programu završnica i proglašenje najuspešnijih ekipa. Na terenima fudbalskog kluba Radnički u toku je Novopazovački kup 2020. Turnir je u 3 dana ugostio oko 900 dečaka i devojčica iz nekoliko gradova Srbije. Bojan Draganić i Nebojša Komazec, inicijatori ove manifestacije, okupili su mlade fudbalere iz nekoliko klubova i školica od 2013. do 2008. godišta. Turnir su osim fudbalskog kluba Radnički podržali brojni sponzori kao i opština Stara Pazova. Finalna utakmica kao i završnica trodnevnog turnira na programu je u kasnim popodnevnim satima. Sutra pretežno sunčano i prijatnije u odnosu na današnji dan. Uz lokalni razvoj oblačnosti u brdsko-planinskim predelima mogući su kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, vetar slab i umeren severozapadni, a do kraja dana u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 16 do 19, a najviša do 27 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje vesti. Vama hvala na pažnji.